dioničarski kredit od 400 milijuna eura HEP-a, potom i dokapitalizacija od 500 milijuna eura, po vama je li to pravi put? Što se tiče samog HEP-a, prije ću se samo vratiti na vaše prethodno pitanje. Jedna od posljedica je sada da premijer Plenković može slobodno rezervirati trošak za gubitak spora u Washingtonu, jer i tamošnji odvjetnici rade na temelju success fee-a, znači ovisno šta će se dogoditi ovdje. A ovaj događaj koji se dogodio da je palo vještačenje, sad samo ide ka tome da će Vlada Republike Hrvatske na čelu sa gospodinom Plenkovićem izgubiti taj spor. Vezano za vaše pitanje, mi smo na ovo upozoravali. Pardon, mislite na spor Todorić, koji je Todorić? Tako je. Znači, kada pada osnovno vještačenje i to osoba koja je trebala dati točne informacije vezano i za izvještaje i za financije, kad to padne, znači da to ide ka tome da će Vlada Republike Hrvatske vrlo vjerojatno, vrlo izvjesno po računovodstvenom vokabularu izgubiti taj spor. Vezano za dokapitalizaciju, to je ono što smo mi upozoravali. Ove mjere koje vlade zapravo daju, to nisu mjere našim građanima, jer građani će sada ponovno morati platiti dokapitalizaciju, odnosno to ubrizgavanje novaca u hrvatsku elektroprivredu. Ono što je osnovno pitanje je, zar smo mi svi zaboravili na Zakon o trgovačkim društvima, koji jasno propisuje da članovi društva jesu odgovorni za poslovanje tih društava i da se članovi društva ne mogu ponašati na način da štete samom društvu. Nije to sad samo ovaj plan vlade, odnosno prebacivanje vlade, nego tu se postavljaju pitanje odakle svi ti troškovi i obveze koji kad se zbroje idu čak i do troška kapitala same kompanije, a mi smo izgradili jednu hidrocentralu i to na Lešću koja dan danas ubija ljude. Dakle, ta uprava se danas hvali i sa nekakvim vjetroelektranama, odnosno, pardon, solarnim elektranama. Jedan grad, Maribor, ima više solarnih elektrana nego Hrvatska, o Sloveniji da ne govorimo. Dakle, naša realnost tog troška je da mi 35% naše električne energije uvozimo izvana i to od zemalja koje proizvede električnu energiju, a mi smo to mogli imati, možemo to imati. Jer je nevjerojatna činjenica da neke sjeverne i zapadnoevropske zemlje imaju solarne elektrane, a da ih mi u Hrvatskoj nemamo. Ili recimo propuštene brownfield investicije od stranih elektroprivreda, kao što je bila recimo termoelektrana Rijeka, koja se trebala obnoviti, koja se trebala revitalizirati, koja je trebala dobiti fotonapon i baterije, proizvoditi električnu struju od plina koji bi dolazio na Krk, a višak električne energije onda prodavati na međunarodnim burzama i na takav način investirati dodatno u mrežarine. Prema tome, ovo sada je ono što smo upozoravali, da to je dodatni trošak na građane. Ovaj paket koji im je isfinanciran s jedne strane, s druge strane će morati platiti sa dodatnim zaduženjima, sa dodatnim kamatama, sa dodatnim novcima i ovo se nama čini kao spašavanje vojnika koji su bliski vladajućoj strukturi, a ne da se pomaže građanima. Veliko isto pitanje vezano za dokapitalizaciju je da li će to dozvoliti Europska unija, jer mi moramo dobiti dozvolu Europske komisije za dokapitalizaciju. Ono što je naša bojazan, ako oni to odbiju, je da će se ponovno dogoditi jedan privatni investitor, jedan kreditor preko noći, koji se dogodio i u slučaju INE, koji se dogodio i u slučaju Agrokora koji ste postavili i koji će se dogoditi i u slučaju HEP-a. Nije to prvi put da se na takav način postupa sa HEP-om. Mi se tu moramo podsjetiti 2015. i 2016. godine kada su bez ikakvog rezona išli u privatizaciju 25% dakle, tog paketa HEP-a, ljudi danas koji vode i gospodarstvo i vode određene kompanije. Prema tome, tu je sad jako puno upitnika, da ne govorimo da je i hrvatski operativ... Mislite da je to prvi korak prema onda jednom privatizaciju? Premijer je danas jasno rekao da privatizacija nije. Pitanje je samo kako će reagirati Europska komisija. Dakle, mi imamo primjere zemalja u Europskoj uniji, tipa Njemačka, koje su dokapitalizirali svoje kompanije kao što je Uniper. Dakle, nije to nešto što je novo. Imamo primjer francuskog EDF-a koji su otkupili paket od 15%, mislim da je bio, i u potpunosti nacionalizirali svoju elektroprivredu. To je moguće, međutim, mi sada govorimo o ozbiljnom paketu iz razloga što sada ti dugovi su prerasli prošlogodišnju dobit. Mi kad pogledamo sve što se tu događalo, dakle, to je sad već nekakvih skoro milijardu i pol eura, to su otprilike skoro godišnji prihodi HEP-a i to u kišnim sezonama.
tko će to financirati. Dakle, to je vrlo vjerojatno unikatan primjer u Europskoj uniji, da ćete vi jednogodišnje prihode jedne kompanije nacionalne elektroprivrede morati dokapitalizirati. Ako to ne prođe i ne dobije odobrenje Europske komisije, to onda znači da će se morati na neki način spašavati kompanija, a to je ono što smo mi i govorili, da se sa jednim neodgovornim poslovanjem, neodgovornim troškovima, neodgovornim obvezama do godine dana koje se ne plaćaju, firma dovodila zapravo u ovu situaciju. Dakle, nisu samo tu troškovi vlade koje ona prenijela, nije to samo jedna politička kampanja gdje na svakom od računa se govori vlada je uplatila te novce, dakle, nije to samo to, nego i ostale stvari gdje su se financirale i marketinške kampanje HEP-a, a on je monopol na tržištu, financirali su se gradske četvrti gdje su se nalazili određeni članovi uprave, financirali su se brojila koje smo uzeli po puno niže kvalitete nego što to zahtjeva Europska komisija i to sad sve dolazi na naplatu.